I danas će veći deo Balkanskog poluostrva i našeg područja biti pod uticajem polja povišenog vazdušnog pritiska. U Srbiji vedro, temperatura je iznad proseka za ovo doba godine do 32 stepena. Početkom naredne sedmice prolazno na oblačenje, ponegde kiša i pljuskovi, a u nastavku sedmice ponovo sunčano, temperatura do 32 stepena. U nedelju jutro sveže, po kotlinama i visoravnima jugozapadne Srbije kratkotrajna magla. Tokom dana sunčano i toplo, vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 8 do 16, najviša dnevna od 29 do 32 stepena.